Mi smo zemlja koja, rekao sam to još jednom, ima strategijski cilj da postane članica Evropske unije. U Evropskoj uniji želimo najdublje prijateljske veze da održavamo sa svim zemljama, ali nikada, naravno, nećemo zaboraviti niti prenebrinuti naše suštinske, prijateljske i bliske veze sa Rusijom. To je politika Srbije, to je naša vizija regiona, naša vizija budućnosti Srbije i naših bilateralnih veza sa prijateljskom Rusijom.